Četvrto predavanje. Spreg sila. I kao prva lekcija u okviru ovog poglavlja jeste slaganje dveju paralelnih sila istog smera. Posmatra se sistem od dve paralelne sile F1 i F2 koje dejstvuju u tačkama A i B razmatranog krutog tela respektivno. Može se pokazati da ovaj sistem sila možemo zameniti jednostavnijim njemu ekvivalentnim sistemom sučeljnih sila za koji se zna da ima rezultantu. Saglasno drugoj aksiomi statike, dejstvo polaznog sistema sila, F1 i F2 neće se promeniti ako mu se doda uravnoteženi sistem od dve sile P1 i P2, pri čemu je P1 vektorski jednako minus P2. Na osnovu prve aksiome statike, te dve sile imaju iste intenzitete, suprotne smerove i zajedničku napadnu liniju. I sada, neka napadna linija tih sila prolazi kroz tačke A i B krutog tela, tako da sila P1 dejstvuje u tački A krutog tela, a sila P2 u tački B krutog tela. Pri čemu polazni sistem sila F1 i F2 možemo zameniti njemu ekvivalentnim sistemom sila F1, F2, P1 i P2. Na taj način dobijena su dva sistema sučeljnih sila, čije se napadne linije seku u tačkama A i B, odnosno prvi sistem sučeljnih sila F1 i P1, koje se seku u tački A, i drugi sistem sučeljnih sila F2 i P2, koje se seku u tački B. Svaki od tih sistema na osnovu treće aksiome statike ima rezultantu, tako da sistem prvi sistem sučeljnih sila F1 i P1 ima rezultantu FR', a drugi sistem sučeljnih sila koji dejstvuju u tački B, F2 i P2, ima rezultantu FR sekund. Pa možemo pisati da je FR' jednako F1 plus P1, odnosno FR sekund jednako je F2 plus P2. Na taj način je pokazano da se polazni sistem od dve paralelne sile istog smera može zameniti ekvivalentnim sistemom od dve sučeljne sile FR' i FR sekund. Dobijeni sistem sučeljnih sila na osnovu posljedice prve i druge aksiome statike može se dovesti u zajedničku presječnu tačku O, datu ovdje na slici. Na osnovu treće aksiome statike sistem sila FR' i FR sekund ima rezultantu, datu ovdje na slici, koja je određena kao dijagonala paralelograma konstruisanog nad silama FR' i FR sekund kao nad stranicama. A to možemo ovdje i zapisati. Znači, na osnovu treće aksiome statike, sistem sila FR' i FR sekund ima rezultantu FR, pri čemu je rezultanta tog sistema sila određena vektorskim zbirom komponenti FR' plus FR sekund. Vodeći računa o prethodnim relacijama, možemo pisati da je FR jednako F1 plus F2, imajući u vidu sada da se radi o slaganju dveju paralelnih sila istog smera, možemo pisati da je FR jednako F1 plus F2. Kako bismo odredili položaj napadne linije vektora FR, odnosno rezultante, uočavaju se dva para sličnih trouglova. Pa možemo pisati sljedeće. Za prvi par sličnih trouglova, ovdje datih na slici, možemo pisati da se OC naspram AC odnosi, odnosno jednako F1 naspram P1, odnosno za drugi par sličnih trouglova možemo pisati OC naspram CB jednako je F2 naspram P2. I sada, na osnovu relacija koje slede u nastavku, odredit ćemo položaj napadne linije rezultante FR. Pogledajmo.
Ovim izrazom određen je položaj napadne linije rezultante sistema od dve paralelne sile istog smera i na samom kraju možemo reći da sistem od dve paralelne sile istog smera koje dejstvuju na telo ima rezultantu čiji intenzitet jednak zbiru intenziteta komponenata koja je istog smera kao i komponente i koja se nalazi bliže sili većeg intenziteta na rastojanju koje je određeno sledećom relacijom. Spreg sila. Sistem od dve paralelne sile jednakih intenziteta, suprotnih smerova, čije se napadne linije nalaze na konačnom rastojanju, naziva se spreg sila. Za obeležavanje sprega sila koristit ćemo sledeću oznaku. Dokažimo sada da spreg sila nema rezultantu koristeći teoremu o tri neparalelne sile koju smo već izložili, odnosno dokazali. U tom cilju uzmimo u razmatranje proizvoljan spreg sila F1 i F2 i pretpostavimo suprotno, a to je da on ima rezultantu. Označavajući tu rezultantu sa FR, uočimo i silu suprotnu njoj FR'. Kako je sistem FR i FR' uravnotežen takav, mora da bude njemu ekvivalentan sistem sila F1, F2 i FR', u kome sile F1 i F2, po onome od čega smo pošli, čine spreg sila. Na osnovu teoreme o tri neparalelne sile, videli smo da nijedan par sila koje pripadaju uravnoteženom sistemu tri sile ne može biti spreg sila, što znači da ni sistem F1 ni F2 to ne može biti. Dakle, pretpostavka da spreg sila ima rezultantu dovodi do zaključka koji se protivi onome od čega smo pošli, a to je da je sistem F1 i F2 spreg sila, što je i trebalo dokazati, odnosno pokazati. Na osnovu prve aksiome statike, sledi da sile F i F' koji obrazuju spreg sila, pri čemu je F jednako minus F', nisu uravnotežene jer nemaju zajedničku napadnu liniju. To je jako bitno istaći. E sada, ravan određena napadnim linijama sila sprega naziva se ravan dejstva sprega sila, a najkraće rastojanje H između napadnih linija sila sprega naziva se krak sprega. U cilju dokaza tvrđenja da je vektor momenta sprega sila jednak glavnom momentu sila sprega za proizvoljnu izabranu tačku O, ovde prikazanu na slici, možemo pisati sledeću vektorsku relaciju. Sada, imajući u vidu vektore položaja napadnih tačaka sila F i F', prethodna vektorska relacija dobija sledeći oblik, odnosno, imajući u vidu sledeće zavisnosti, možemo pisati, odnosno, time je pokazano da je glavni moment sila sprega jednak momentu jedne sile za tačku na napadnoj liniji druge sile i da ne zavisi od izbora momentne tačke. Kako glavni moment sprega sila ne zavisi od izbora momentne tačke, on je slobodan vektor. Intenzitet glavnog momenta sprega sila dat je sledećom relacijom. Pravac glavnog momenta sprega sila upravan je na ravan koji određuju napadne linije vektora A, B i F', odnosno na ravan dejstva sprega sila. Smer glavnog momenta sprega sila je na onu stranu prostora odakle se obratanje vektora A, B najkraćim putem do poklapanja sa vektorom F' vidi kao matematički pozitivno. Na osnovu toga zaključuje se da intenzitet, pravac i smer glavnog momenta sila sprega odgovara vektoru momenta sprega sila M, što je i trebalo pokazati, odnosno dokazati. Dakle, dejstvo sprega sila u potpunosti je okarakterisano njegovim momentom sprega sila M. Kako je u pitanju, vektor čiji je pravac upravan na ravan dejstva sprega sila, a usmeren je na onu stranu sa koje se obratno dejstvo sprega sila vidi kao matematički pozitivno, to spreg sila, osim na običajen način, može biti određen način kao što će to biti prikazano na narednim slikama.
Dejstvo sprega sila u datoj ravni okarakterisano je njegovim intenzitetom i smerom. To ukazuje na mogućnost označavanja sprega sila kružnom strelicom koja ukazuje na smer obratnog dejstva sprega sila i oznake za intenzitet tog momenta sprega sila. Spreg sila se ne može zameniti jednom njemu ekvivalentnom silom, to jest spreg sila nema rezultantu. Ovo ćemo pokazati u jednom od poglavlja koje sledi. Ekvivalentnost spregova sila. Uslovi i ekvivalentnosti dva sprega sila definisani su pomoću teoreme o slobodnom pomeranju sprega sila u ravni svog dejstva, kao i teoreme o prenošenju sprega sila u ravni paralelnu polaznoj ravni. Izložimo prvu teoremu. Dejstvo datog sprega sila na kruto telo neće se promeniti ako se taj spreg sila zameni bilo kojim drugim spregom sila koji ima istu ravan dejstva, isti smer i intenzitet momenta sa polaznim spregom sila. Dokažimo prvu teoremu. Neka na posmatrano kruto telo u ravni pi dejstvo je spreg sila F i F', čiji je krak H. Korišćenjem posljedice prve i druge aksiome statike mogu se pomerati napadne tačke sila F i F' duž njihovih napadnih linija u proizvoljno izabrane tačke A i B. Kroz tačke A i B mogu se povući dve proizvoljne paralelne prave AC i BD. I neka je najkraće rastojanje između njih H1. Sila F razlaže se na komponente duž pravaca AB i AC, a sila F' razlaže se na komponente duž pravaca AB i BD. Tako da je, pa možemo pisati, s obzirom na način razlaganja, očigledno je da važi da je F1 jednako minus F1', odnosno F2 jednako minus F2' vektorski. Tada je sistem sila koji čini polazni spreg sila moguće zameniti njemu ekvivalentnim sistemom od četiri sile F1, F2, F1' i F2'. Na osnovu prve aksiome statike, sistem sila F2 i F2' je uravnotežen. Pa se na osnovu druge aksiome statike može ukloniti tako da ostaje da je polazni sistem sila F i F' ekvivalentan sistemu F1 i F1'. Primjenom posljedice prve i druge aksiome statike na sile dobijenog sprega sile F1 i F1', napadne tačke sila F1 i F1' mogu se pomerati duž njihovih napadnih linija u proizvoljno izabrane tačke C i D. S obzirom na proizvoljnost izbora tačaka A i B na napadnim linijama polaznog sprega sila F i F', kao i na proizvoljnost izbora pravaca AC i BD, vide se da novi spreg sila F1 i F1' može da zauzme proizvoljan položaj u ravni dejstva prvog sprega sila, pri čemu krak H1 novog sprega sila ne može da bude proizvoljan. Na osnovu Varignonove teoreme o momentu rezultante sučeljnog sistema sila možemo pisati sledeće. S obzirom da je moment sile F2 za tačku B jednak nuli, ostaje, odakle dobijemo da je FH jednako F1H1. Na taj način pokazano je da se spreg sila može zameniti bilo kojim drugim spregom sila, ako se pri tome ne menja ravan dejstva, smer i intenzitet momenta polaznog sprega sila, čime je dokazana teorema o slobodnom pomeranju sprega sila u ravni svog dejstva. Iz dokazane teoreme sledi zaključak da se spreg sila može slobodno premeštati u ravni svog dejstva ako se pri tome zadrži smer njegovog dejstva i ako se krak i intenzitet sila menjaju, tako da intenzitet momenta sprega sila ostaje nepromenjen. Teorema 2.
Dejstvo datog sprega sila na kruto telo neće se promeniti ako se taj spreg sila prenese iz njegove ravni dejstva u bilo koju drugu paralelnu ravan. Dokažimo postavljenu teoremu. Neka na posmatrano telo u ravni pi. Dejstvo je spreg sila F i F', čiji je krak H. Korišćenjem posljedice prve i druge aksiome statike, mogu se pomerati napadne tačke sila F i F' duž njihovih napadnih linija u proizvoljno izabrane tačke A i B. Neka je zatim uočena ravan π1, paralelna ravni π, a u njoj duž CD, koja je paralelna duži AB. Zapaža se da geometrijska slika ABCD predstavlja paralelogram čije se dijagonale polove u tački E. Saglasno drugoj aksiomi statike, datom sistemu sila F i F' mogu se dodati dva uravnotežena sistema sila i to. F1' i F2' koji dejstvuju u tački C, kao i F1 i F2 koji dejstvuju u tački D. Pa možemo pisati sljedeće. U tako dobijenom sistemu sila zapažaju se dva para paralelnih sila istog intenziteta i smera. I to F i F2' koji dejstvuju tačkama B i C respektivno i F' i F2 koji dejstvuju tačkama A i D respektivno. Slaganjem tih sistema sila dobijaju se sile FR1 i FR2 koje dejstvuju u tački E i za koje možemo sada pisati sljedeće. Odnosno, sistem sila FR1 i FR2 je uravnotežen, tako da se na osnovu drugih aksiome može ukloniti zbog čega se dobija da je polazni sistem sila F i F' ekvivalentan sistemu F1 i F1'. Na taj način je pokazano da se polazni spreg sila F i F' može zameniti drugim spregom sila F1 i F1' istog momenta, koji dejstvuje u paralelnoj ravni, odnosno preneti u paralelnu ravan čime je teorema dokazana. Iz prethodnih teorema sledi da su dva sprega sila koji dejstvuju na telo, čiji su momenti jednaki, međusobno su ekvivalentni. Na osnovu dokazanih teorema zaključuje se da se spreg sila koji dejstvuje na telo slobodno može pomerati u ravni svog dejstva, kao i da se može preneti u ravan koja je sa njom paralelna. Iz toga sledi da je moment sprega sila koji dejstvuje na telo kao mera dejstva sprega sila slobodan vektor i da se može preneti u bilo koju tačku tela zadržavajući njegov pravac, smer i intenzitet. Slaganje spregova sila. Neka dat sistem od dva sprega sila P1 i P1' i P2 i P2', koji će biti označeni na sljedeći način. Neka spreg sila P1 i P1' dejstvuje u ravni π1, a spreg sila P2 i P2' u ravni π2. I neka je presjek tih ravni prava koja prolazi kroz tačke A i B. Koristeći teoremu o slobodnom pomeranju sprega sila u ravni svog dejstva, spreg sila P1 i P1' može se zameniti njemu ekvivalentnim spregom sila
F1 i F1 prim, pri čemu sile F1 i F1 prim novog sprega sila dejstvuju u tačkama A i B iste ravni P1. Također, koristeći istu teoremu, spreg sila P2 i P2 prim može se zameniti ekvivalentnim spregom sila F2 i F2 prim, pri čemu sile F2 i F2 prim novog sprega sila također dejstvuju u tačkama A i B ravni P1, odnosno P2. Ovim postupkom dobijena su dva sprega sila F1 i F1 prim i F2 i F2 prim koji imaju zajednički krak AB. Tako je polazni sistem spregova sila transformisan u novi, ovdje dat. Istovremeno, dobijena su dva sistema sučeljnih sila F1 i F2 i F1 prim i F2 prim, koji se na osnovu trećeg aksiome statike mogu složiti na sljedeći način. Pri čemu važi, tako da je ispunjeno. Time polazni sistem spregova sila zamijenjen jednim spregom sila, to jest između momenata sprega sila polaznog sistema i momenata novodobijenog sprega sila može se uspostaviti sljedeća veza. Momenti spregova polaznog sistema spregova sila su M1 i M2. Moment novodobijenog sprega sila može se izraziti u sljedećem obliku, odnosno imajući u vidu prethodne relacije možemo pisati. Na taj način je pokazano da se dva sprega sila koji dejstvuju u ravnima koje imaju presek mogu zamijeniti jednim ekvivalentnim spregom sila čiji moment jednak vektorskom odnosno geometrijskom zbiru momenata polaznih spregova sila. Izložena teorija važi samo za slaganje spregova sila koji dejstvuju na kruto telo i može se uopštiti za slučaj proizvoljnog broja spregova sila. Ako su to spregovi sila F1, F1', F2, F2' do Fn, Fn', tada je dejstvo takvog sistema spregova sila okarakterisano njihovim momentima M1, M2 do Mn, koji su upravni na odgovarajuće ravni. S obzirom na to da su momenti slobodni vektori, mogu se dovesti paralelnim pomeranjem u proizvoljno izabranu zajedničku tačku O. Na taj način dobijen je sistem vektora sa zajedničkom tačkom, sistem sučeljnih vektora, koji se može zamijeniti jednim vektorom, rezultujući moment, odnosno glavni moment sistema spregova sila, a čije određivanje svodi na određivanje vektorskog zbira. Dakle, moment rezultujućeg sprega sila, odnosno glavni moment sistema spregova sila, jednak je vektorskom zbiru momenata komponentalnih spregova sila, odnosno predstavlja glavni moment sistema spregova sila. Osim geometrijskog postupka za određivanje rezultujućeg sprega sila, može se koristiti i analitički postupak. Moment rezultujućeg sprega posmatranog sistema spregova sila biće analitički određen ako su poznate projekcije svih momenata komponentalnih spregova sila na osi izabranog Dekartovog pravouglog koordinatnog sistema referencije. Ako je izabran Dekartov pravougli koordinatni sistem OX, Y, Z, tada možemo pisati sljedeće. Dok se intenzitet, pravac i smer rezultujućeg momenta sprega sila određeni su tada na poznat način. Sa druge strane, ako na telo dejstvuje sistem od n spregova sila, F1, F1', F2, do F2' do Fn, Fn', u jednoj ravni, na primjer u koordinatnoj ravni O, Y, Z, tada za momente tih spregova sila važe sljedeće relacije, ovdje date. Dakle, moment rezultujući sprega sila, glavni moment, ravnog sistema spregova sila je vektor koji ima projekciju samo na osu upravnu na ravan dejstva svih spregova sila, pri čemu je ta projekcija jednaka zbiru projekcija momenata komponentalnih spregova sila na istu osu. Uslovi ravnoteže sistema spregova sila. Prethodnim razmatranjima je pokazano da se dejstvo proizvoljnog sistema od n spregova sila, čiji su momenti mi, može zamijeniti jednim vektorom
rezultujućim spregom sila m, koji je određen kao vektorski zbir datog sistema sučeljnih vektora. Sada, primjenjujući prvu aksiomu statike, zaključujemo da u slučaju ravnoteže moment rezultujućeg sprega sila mora biti jednak nuli, pa prema tome potreban i dovoljan uslov da bi prostorni sistem spregova sila bio ravnotežen jeste da je vektorski zbir momenata svih spregova sila jednak nuli. I to je ovdje i zapisano. U ovom vektorskom uslovu ravnoteže odgovaraju tri skalarna, odnosno projektujući ovu vektorsku jednačinu na ose usvojenog Dekartovog pravouglog koordinatnog sistema referencije, dobijemo tri skalarne jednačine koje predstavljaju uslove ravnoteže sistema spregova sila u analitičkom obliku. Ovdje datih. U slučaju spregova sila koji dejstvuju u jednoj ravni, umjesto tri uslova ravnoteže, postoji samo jedan koji se odnosi na osu upravnu na zajedničku ravan dejstva datog sistema spregova sila i možemo pisati.